Na samom početku današnjeg zasedanja Skupštine opštine Šid, odbornik Miloš Radeka pročitao je pismo podrške predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koje je uputio potpredsednik pokreta socijalista Bojan Torbica. Potom je usledilo podnošenje izveštaja o radu za prethodnu godinu, koje su podnosili direktori naših javnih preduzeća, standarda, vodovoda, javne rasvete, usluge i održavanja i Zavoda za urbanizam. Protekla godina 2022. za JP Zavod za urbanizam je bila vrlo dobra, posla je bilo, poslove smo pogađali i završavali. Najveći deo tog posla, 90-95%, smo uspeli i da naplatimo, što je bilo vrlo dobro. Od nekih značajnijih projekata koji bih volili da izdvojimo jesu, što se tiče radne zone Adaševci, urbanistički projekat proizvodno-logističkog centra za voće i povrće investitora Pureberry, zatim urbanistički projekat kompleksa za rezanje drveta, također u radnoj zoni 8, i urbanistički projekat agroindustrijskog kompleksa Branjevina između Šida i Gibarca. Pored urbanističkih projekata uradili smo jednu izmenu plana generalne regulacije za potrebe izgradnje jedne višeporodične stambene zgrade. Pored toga urađeni su i ne mali broj projekata parcelacije i preparcelacije, a što se tiče samih projekata za građevinsku dozvolu, projekata za izvođenje, izdvojili bi projekat objekata za proizvodnju električne energije, odnosno biogasne elektrane snage 630 kW u Bečeju, opština Bačko Gradište. Zatim, jedan projekat isto tako koji bi volili da izdvojimo je velika sala za venčanje i proslave u Rumi. I pored toga još, da kažem, isto tako ne mali broj stambenih i pomoćnih objekata koje smo kako kroz proceduru, objedinjenu proceduru redovno, tako i kroz proceduru ozakonjenja uradili. Pored izrade projekata uradili smo i ne mali broj tehničkih pregleda objekata za koje bi izdvojio tehnički pregled objekta ambulante u Ilincima, zatim dva manja tehnička pregleda objekta u kompleksu fabrike ulja Victoria Oil i tehnički pregled poslovnog objekta Termovul u radnoj zoni Adaševci. Što se tiče samih realizovanih poslovnih prihoda na domaćem tržištu, oni su u 2022. godini iznosili 13 milijuna 418 hiljada dinara. Razmatrani su izveštaj o radu i finansijskom poslovanju za svih 19 mesnih zajednica, koje je obrazložila Slađana Merdanović u objedinjenoj raspravi, istakavši brojne aktivnosti naših mesnih zajednica u vidu različitih akcija, pružanja pomoći raznim udruženjima i školama i na svim onim poljima gde je to bilo potrebno. Za novog direktora Muzeja naivne umetnosti Ilijanum imenovana je danas Marija Pokrajac, doktorant istorije umetnosti. Razmatrani su i usklađeni sa zakonom statuti naših kulturnih institucija, Muzeja Ilijanum, Galerije slika Sava Šumanović i Narodne biblioteke Simeon Piščević.